Bebe su bile glavna atrakcija i u Stanarima. U najmlađoj opštini Republike Srpske po prvi put je održana konferencija beba. Izabrano je prvo tročlano predsjedništvo. Najmlađa beba na manifestaciji je Nađa Dragičević, najstarija Jovana Đukić, a blizanke Gordana i Marija Bajić su bebe sa najviše braće i sestara. Ovo mi je prvo dijete i šta znam, ono, iskustvo je sve novo. Pa super je što će se bebe da druži, da se okupljaju djeca, da neko misli o ovoj mlađoj populaciji, znači mladim bebama. Pa teško je, ali kad se nešto... Kozarević, Sanja i Borko, Senica, nije teško. U posljednjoj godini dana u Stanarima su rođene 54 bebe. Želim ovdje da izjavim da ću predložiti skupština, napraviti program za sve majke koje rode treće dijete, koje nisu u radnom odnosu, da će biti dodatak za 12 mjeseci. Dok dijete ne napuni 12 mjeseci, da će opština Stanari davati taj dodatak. Na konferenciji je učestvovalo 77 beba koji su se dobro zabavili.